Svjetski dan multiple skleroze ove godine se obilježava 31. maja u skoro 70 država svijeta, pa tako i u Bosni i Hercegovini. Kao i ranijih godina, Klinika za neurologiju UKC-a Tuzla je nosila s aktivnosti oko obilježavanja ovog značajnog datuma. Multipla skleroza je oboljenje od kojeg boluje preko 3 miliona i 300.000 ljudi širom svijeta, tako da se slobodno može reći da ona je jedan globalni medicinski problem, da je multipla skleroza najčešće hronično demilinizirajuće oboljenje centralnog nervnog sistema u odrasloj populaciji, da mi bez obzira na limite ili nepotpune podatke, ali možemo reći da spadamo u zemlje sa visokim rizikom. Multipla skleroza je bolest od koje žene boluju dva puta češće i koja zahvata uglavnom mlade, radno aktivne osobe. Mi smo radili statistiku za naš kanton sa 31. decembrom 2013. godine. Mi smo imali nešto manje od 300 oboljelih na našem kantonu. Dakle, taj broj je danas mnogo veći. Kao što reče kolega, mi spadamo u zemlje sa visokim rizikom. Naša prevalenca je oko 50 na 100.000 stanovnika, dakle, tad bila. Ja vjerujem da je danas veća i mi ćemo vjerovatno u doglednom periodu ponovo obnoviti takvo epidemiološko istraživanje. Liječenje ove bolesti je dugotrajno i ne može se utjecati na sami uzrok koji je još uvijek nepoznat, tako da se sve svodi na simptomatsko liječenje. Sa ovom bolešću se uspješno bore i na Klinici za neurologiju Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla. Mi u Bosni i Hercegovini imamo dostupno nešto, kažem nešto, ili vrlo malo, iz ove grupe lijekova, iz ove grupe imunomodulatornih. Naime, radi se o tome da na našoj klinici postoji konzili koji kandidira pacijente koji bi mogli biti tretirani imunomodulatornom terapijom. A također, sve te preporuke se šalju federalnom fondu, fondu koji na kraju, da kažemo, daje definitivnu saglasnost da se ista može i provesti. Uloga medicinskih sestara, odnosno tehničara, je veoma važna u dijagnostici i liječenju oboljelih od multiple skleroze. Učimo naše prijatelje oboljele od multiple skleroze kako da se nosi sa problemima koji dolaze, koji ih muče u svakodnevnom životu, o fizičkoj aktivnosti, pa između ostalog, reći ću i primjer, u udruženju imamo pjesnika, imamo ljudi koji se bave umjetnošću, imamo plesača, sve su to stvari koje pomažu zapravo i psihičkoj i fizičkoj spremnosti. U udruženju oboljelih od ove bolesti ističu kako je za njih, pored dostupnosti lijekova, veoma bitan i odlazak na rehabilitaciju u banje. Trebamo fizikalne terapije pod hitno, a hvala Bog sada imamo naše jezero Panonika, ali obzirom da nema osoba koji su blizu Tuzle, ali treba im naravno kradatac banja redovno poslije svakog tretmana na klinici koji dobiju. U Bosni i Hercegovini trenutno ima više od 3000 oboljelih od multiple skleroze. Taj broj je u realnosti vjerovatno i veći s obzirom na to da mnogi oboljeli žive mjesecima, pa čak i godinama bez zvanično postavljene dijagnoze.